Milica Popović, aktuelna je šampionka svijeta u borbama pojedinačno, katama i ekipno. U Republici Srpskoj prva je u borbama pojedinačno. Nosilac je 6 medalja sa svjetskih, 3 sa evropskih i 3 sa balkanskih prvenstava. Pored brojnih medalja i pehara koje sam osvajala na sportskim takmičenjima, počevši od svjetskih, evropskih i balkanskih, ovo mi mnogo znači. Mnogo znači kada u izboru najboljih budete najbolji od najboljih. Tako da sam mnogo srećna što sam ja uspjela da budem među njima. Načelnik opštine Pale Miodrag Kovačević rekao je da opština pomaže svojim sportistima, ali da to još nije dovoljno i nije onoliko koliko je njima zapravo potrebno. Ali ono shodno našim raspoloživim mogućnostima mi pomažemo, tako da smo pored onih sastava koje smo izdvojili u budžetu pomogli nagradno iz budžetskih rezervi svejednu manifestaciju za koju smo smatrali da je relevantna i koja ima određenu kategorizaciju, tako da od FIS trke, vaskišnje karate turnira i svih drugih manifestacija, tako da mislim da smo na neki način ispunili našu misiju u prošloj godini. Drugo mjesto u izboru sportiste godine opštine Pale osvojio je Miloš Golić, član kluba borilačkih sportova Rajko Kušić, koji je prošle godine na svjetskom prvenstvu osvojio prvo mjesto u disciplini K1. Treće mjesto pripalo je Žani Novaković iz Mučarsko-planinarskog društva Jahorina, koja je ispunila olimpijsku normu za učešće na olimpijskim igrama u Soči. Na svečanosti u Kulturnom centru Pale dodijeljena su priznanja i za 10 perspektivnih sportista opštine. Za najboljeg trenera proglašen je Momir Popović, trener karate kluba Romanija, a najuspješniji klub je smučarski klub Romanija.